Poštovani gledalci, dobroveče, pratite dnevnik šef diplomatije Ivica Dačić. Siguran je da će do kraja godine pet zemalja povući priznanje Kosova, što bi u ukupnom zbiru bilo 20 država koje su suspendovale svoju odluku. Sa velikom sigurnošću mogu da kažem da će pet zemalja najmanje suspendovati priznanje do kraja ove godine, rekao je šef srpske diplomatije Dačić. Polovina članica Ujedinjenih nacija minus 1 staje u broje 96, dok je sada 99 zemalja priznalo Kosovo. Osim povlačenja priznanja, cilj Srbije je i da oni koji Kosovo nisu priznali, to ne učine. Austrijski diplomata i nekadašnji zaslanik Evropske unije za Kosovo, Volgang Petrić, izjavio je da Evropska unija treba da ima odlučujuću ulogu u dialogu Beograda i Prištine, ali da u njega treba uključiti i Sjedinjene američke države i Rusiju. On dodaje da će uskoro stupiti na dužnost nova Evropska komisija i smatra da će doći do ubrzanja pregovora oko Kosova, kao i da će to biti veoma bitno pitanje za Evropsku komisiju. On dodaje da mora da se dođe do kompromisnog rešenja, mirnog rešenja, kao i da građani na obe strane moraju da budu uključeni i da se saglase s tim jer je to demokratski proces. Na poziv češkog predsjednika Miloša Zemana na samitu lidera Višegradske grupe V4 2. i 3. oktobra u Češkoj učestovat će i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, objavljeno je na sajtu predsjednika Češke. Na godišnjem samitu predstavnika V4 koji se održava u dvorcu Lani učestovat će i predsjednici Mađarske, Poljske, Slovačke kao i Slovenije. Prvi dan samita bit će održan u V4 formatu, dok će se drugog dana liderima zemalja Višegradske četvorke priključiti i predsjednici Srbije, Aleksandar Vučić i Slovenije Borut Pahor. Među glavnim temama zajedničkih debata bit će aktuelne i strateške teme Evropske unije. Na samitu koji se održava 30 godina nakon pada socijalizma u centralnoj Evropi, simbolično će biti obeleženi događaj iz 1989. godine. Nastavljamo vestima iz sveta. Policija je u Hong Kongu na jednom od najnasilnijih protesta koji se održavaju u prethodnih meseci upotrebila vodene topove, suzavac i gumene metke protiv antivladinih demonstranata koji su bacali cigle i molotovljeve koktele. Demonstranti u Hong Kongu su uzikivali antikineske slogane i pozivali vladu da ispuni njihove zakteve koji se odnose na biračko pravo i oslobađanje njihovih kolega. Ovaj protest je jedan od najnasilnijih u odnosu na prethodne demonstracije koje su održavaju od juna meseca. Osnivač Wikileaksa, Julian Assange, je od svim vrstama torture u zatvoru Belmarch u Londonu, gde čeka saslušanje, na kojem će se odlučivati o njegovom izručenju Sjedinjenim američkim državama, izjavio je njegov otac John Shipton. Otac osnivača Wikileaksa upozorava da Assange u zatvoru pati i psihički i fizički. John Shipton, koji će u ime svog sina primiti nagradu Grupe za zaštitu uzbunjivača, kaže da je neobično to što je Assange u jednom od najzloglasnijih zatvora uprkos pozivima Ujedinjenih nacija da bude pušten na slobodu. On ocenjuje da su jedini koji u ovom slučaju krše zakon, britanska vlada i kraljevsko tužilaštvo. Tri državljanke Srbije uhapšene su u Švajcarskoj zbog ilegalnog rada i držanje ilegalne lekarske ordinacije u jednom privatnom stanu prenosi švajcarski blik. Tri državljanke Srbije, starosti od 41. do 53. godine, uhvaćene su u mestu Adlikon, baš dok se jedna od njih spremala da daje nekciju mušteriji koja je došla na kozmetički tretman prenosi blik. Policija je u njihovom stanu otkrila i sobu u kojoj su ukapšene izvodile kozmetičke i medicinske tretmane. Doktorka i njene dve asistentkinje nisu imale licencu za davanje nekcija kao ni dozvolu za rad. Misija Organizacije za evropsku bezbednost na Kosovu i Savjet štampe Kosova organizovali su okrugli sto koji je održan u Uroševcu na temu suzbijanje lažnih vesti i propagande u elektronskim medijima. Cilj održavanja okruglog stola bio je da se sagleda stanje elektronskih medija, posebno na internet portalima koji funkcionišu na Kosovu, kao i delotvornost medija u samom uređivanju. Poseban akcenat stavljen je na izazov kako da elektronski mediji postupaju u odnosu na maloletna lica i širenje lažnih vesti. Zaključak da, današnje ovaj, radionice je da u, u, u suštini ljudi treba da budu upoznati sa pojmovima i da budu upućeni i čak i da, da primaju neku vrstu obuke o tome Uh, i o medijskoj uh, o, o pismenosti, to, uh, to moramo ovaj, potencirati, medijska pismenost je vrlo važna jer tu se uči zapravo o svim ovim uh, izazovima. Mislim da mediji uh, bi trebalo više da doprinesu, znači da pišu o savi, samim ovim uh, izazovima koji se oni sami suočavaju, jer recimo uh, postoji ozbiljni mediji koji rade ovaj Novin, pravi novinari, koji radi pravo novinarstvo, koji ovaj, verifikuju izvore informacija, zovu institucije, razne institucije da proveravaju informacije pre, pre nego što ih objave. I to nije samo ono medij na internetu, nego svi mediji, i televizije, i radije, i sve to. Među glavnim govornicima bili su medijski stručnjaci, urednici novinskih portala, novinari i savjeta za štampu Kosova. Naravno da mediji imaju svakodnevno puno vesti, one bljavaju puno vesti, ali e, većina u nekim medijama su lažne vesti i to je e, problem sada na, na Kosovu. Nije da nije bilo slučaja i pre kada su takve vesti ovaj, obljavljene, ali sad mi moramo kao društvo da se borimo protiv toga, pošto ako misija a, medija je da informiše pre svega, a ne da dezinformiše, onda kad pričamo o lažnim vestima, onda to je, to je uh, cilj onih lažnih medija. Nažalost, na Kosovu, kao i na drugim zemljama, ne postoje samo lažne veste, nego i lažne medije. Znači, pričamo o takozvanih medija koji su usno osnovane samo da, uh, ovaj, uh, za, da proizvode lažne vesti i to da prebace na društvenim mrežima pre, uh, pre, pre svega. Među učesnicima ove debate prisustovali su predstavnici lokalnih medija i civilnog društva. Inače, ovo je treći pored u oklugi koji se održava u organizaciji misije OEPS-a. Dan bez mobilnog telefona se danas prvi put obeležava u Srbiji. Komitet za bezbednost saobraćaja i Telekom pozivaju učesnike u saobraćaju da se tokom dana uzdrže od upotrebe mobilnih telefona kako bi se smanjio broj nezgoda. Komitet za bezbednost saobraća i Telekom Srbija apeluju na učesnike u saobraćaju da danas tokom vožnje parkiraju telefon što dalje od sebe, kao i da zbog svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju to čini svakog drugog dana u godini kada sednu za volan. Milan Vujanić, predsjednik Srpskog komiteta za bezbednost saobraćaja, napomenuje je da je i najmanje skretanje pažnje u saobraćaju opasno, jer se pri brzini od 50 km na čas za samo dve sekunde pređe čak 28 metara, a najmanje dve sekunde je potrebno da se na ekranu telefona vidi ko zove ili ko je poslao poruku. Prema rečima Damira Okanovića, direktora Srpskog komiteta za bezberno saobraćaja, razgovor telefonom, igranje igrica na telefonu ili držanje slušalica telefona na oba uha opasno je i za pešake. A nova sezona škole baleta u Kosovskom Pomoravlju počela je u Velikoj sali doma kulturno prosvetnog centra Božidar Mitrović Šandor u Šilovu. Nikola Korać iz Beograda, nastavnik baleta, upoznao je buduće baletanke i njihove roditelje sa planom rada za ovu sezonu. Prvom času prisustvovalo je 30-ak devojčica uzrasta od 4 do 12 godina iz celo kosovskog Pomoravlja. Budući da je ovo druga sezona baleta u našem kraju, mnoge od njih napravile su svoje prve baletske korake. Kako je protekao prvi čas? Super. Šta ste sve naučili? svašta nešto. Um, tande i još mnoge stvari. Zašto voliš balet? Pa volim da plešem. Šta si naučila danas? E, učili smo labude, pa kao dađe princ i onda učitelj tapne, tapše, tap, ovako lupi i onda mi legnemo i Prvo kad dođe, on kad zalupi mi, počnemo da igramo labudi po celu salu, a ja, posle drugi put kad zalupi, onda mi svi legnemo da spavamo, učili smo i plije, skakali smo po srce i tako, i onda idemo, uzmemo jedan štapić, štapić pa se pa uradimo pozu, radili smo svašta i baš je bilo lepo. 29-godišnji Nikola Korać nastavnik je baleta sa 11 titula državnog prvaka u kategorijama pioniri, dvema titulama evropskog prvaka u Beču i bronze u latinoplesovima. Prvi čas je protekao odlično, veliki odziv dece ovde u Domu kulture, tako da sam ja baš prezadovoljan što se toga tiče. U odnosu na prošlu godinu je došlo mnogo više dece, tako da je sjajno. Šta je najbitnije da se prenese mališanima? Najbitnije je da im se prenese ljubav prema tome što rade. Znači, balet je jedna velika umetnost i prosto ja ću se potruditi da na jedan kreativ način ih naučim što više koraka, što više pokreta, jer jednostavno treba da vole to što rade i bit će im samim tim i lakše. Kako će biti organizovana ova škola baleta, šta će sve naučiti? Biće organizovana nedeljom, imaće dva termina od 10 do 11 mlađa grupa i od 11 do 12 starija grupa. Uglavnom će jednom nedeljno imati, pripremamo jednu predstavu koja će možda biti krajem decembra i sigurno završnu predstavu i dodalo diploma će imati u maju ili junu kada je faktički gotova godina. Na kraju školske godine diplome će dobiti svi polaznici baleta. Trener će se potruditi da im prenese sve što zna, a od njih samih zavisi koliko će napredovati u ovoj umetnosti. Sledi finale Superkupa Aba Ligije, Partizan i Cedevita Olimpija odmerit će snagi u Zagrebu, a susret počinje u 20 časova. Crnobeli imaju priliku da se okite prvim trofejem u novoj sezoni. Iako ih je namučila Primorska, uspeli su da je savladaju sa 91-77 i plasiraju se u finale. Partizan je u prvom meču savladao Megu sa 86-73. Ostaje da se vidi kakav je trenutni odnos snaga dve ekipe, ipak neke najvažnije kombinacije ostaće sakrivene za sezonu koja sledi. Novak Đoković neće imati lag žeb na turniru u Tokiju koji označava njegov povratak na teren posle problema sa povredom. Nakon okončanja kvalifikacija poznato je da će u prvom kolu igrati sa 20-godišnjim australijancem Aleksijom Popirinom. Ukoliko prođe Popirina u prvom kolu, Đokovića će se čekati bolje iz duela koji igraju Jan Lenar Struf i Go Sueda. A podmlađena ženska odbojkaška reprezentacija Srbije završila je učešće na svetskom kupu na devetom mestu, pošto je u posljednjoj utakmici izgubila od Dominikanske republike sa tri prema jedan. Iako su i zabranice Aleksandra Vladisavljeva želele da pobjedom završe takmičenje u Japanu, nisu u tome uspale. Dominikanska republika je jutro zbila bolja, konkretnija i manje umorna od odbojkašica Srbije. Srbije je turnir završila sa skorom od četiri pobjede i sedam poraza. Sutra nas u većem delu dana očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Posle podne i uveče na severu, a u toku noći u brzkoplaninskim predelima očekuje se prolazna umerena oblačnost. Vetar će biti slab do umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura do 17 stepeni, najviša dnevna do 30. Stabilno vreme sa temperaturama do 27 stepeni zadržat će se do četvrtka. To bi bilo sve u ovom dnevniku. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.